Dobar dan, uvaženi gledaoci. Ovo je Centralni dnevnik, slijede najvažnije vesti. Uhapšeni peti napadač iz bara na sarajevske atletičare prije dvije noći. Teže povrijeđeni prebačen u Sarajevo na operaciju. Osude i izvinjenja i dalje pristižu. Događaj iz bara, kao i niz drugih kojima svjedočimo ovih dana, nas opominju da dodatno moramo raditi na sprečavanju vršnjačkog nasilja, što će biti naš prioritet u narednom periodu. Kako će Budva funkcionisati u narednom periodu nakon što je uhapšen predsjednik opštine Milo Božović? Neki predlažu i njegovu ostavku kako bi se izabrao novi čelnik grada, ali DF to izričito odbija i predlaže. Da pravosudni organi uvaže zahtjev i fakticitet u opštini Budva da se gospodinu Božoviću odredi neka druga mjera prisustva pravdi, odnosno prisustva državnim organima, da to ne bude lišenje slobode. Izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković u razgovoru za Novu ocjenjuje da najnovije optužbe za pritiske u tužilaštvu ukazuju da su neophodne dubinske reforme, ali i da glavni specijalni tužilac nema pravu podršku. Od ove do sad vlade smo vidjeli da su se hvalili rezultatima gospodina Novovića, a s druge strane nisu izašli u susret nekim njegovim zahtjevima koji su bili krajnje opravdani. Ministar ekonomskog razvoja Goran Đurović tvrdi da je akcija stop inflaciji nezaustavljiva, te da se trgovci sada takmiče u obaranju cijena. I sada kupac vrlo lako ode, uzme telefon, pogleda, aha, ovo mi je ovamo jeftinije, ono onamo, i već se stvara ta jedan ozbiljan takmičarski duh, a to jednostavno uvijek sa sobom nosi i niže cijene. Sud u Moskvi osudio opozicionog ruskog aktivistu i kritičara Kremlja Vladimira Karamurzu na 25 godina zatvora zbog izdaje. Kada je čuo da je presuda 25 godina, rekao je: čak mi je poraslo samopoštovanje. Shvatio sam da radim sve kako treba. Promjenljivo oblačno sa povremenom kišom do 18 stepeni. Osamnaestogodišnjem Božidaru Kaluđeroviću iz Bara određeno je zadržavanje do 72 sata nakon što je saslušan u osnovnom državnom tužilaštvu u tom gradu. On je uhapšen nakon što ga je tamošnja policija identifikovala kao petog nasilnika iz grupe koja je prije dvije noći napala i pretukla dvojicu atletičara iz Sarajeva. On se tereti za krivično djelo nasilničko ponašanje, a tokom saslušanja je negirao krivicu, prenosi portal Primorski. Podsjetimo, grupa mladića preksinoć je fizički napala dvojicu sportista atletskog kluba Sarajevo u Baru, koji su u Crnu Goru došli na pripreme. Ranije je saopšteno da će četiri maloljetnika iz Bara krivično odgovarati za napad na njih, međutim, majka jednog od povrijeđenih, Arduana Pribinja, na svom Twitter nalogu napisala je da je obavještena da su četvorica maloljetnih napadača pušteni, jer, kako tvrdi, crnogorski zakonski okviri ne predviđaju mogućnost njihovog lišavanja slobode. Maloljetnicima iz Sarajeva ukazana je pomoć u hitnoj pomoći i opštoj bolnici u Baru, dok je jednom od njih konstatovana teška tjelesna povreda u vidu preloma nosa i vilične kosti, zbog čega je transportovan u klinički centar u Podgorici, a onda i u Sarajevo, gdje je za danas planirana njegova operacija. Od juče se nižu reakcije državnih zvaničnika, političara, NVO sektora i građana na napad na Sarajlije u Baru. Ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić saopštio je danas da je policija preduzela aktivnosti na rasvjetljavanju ovog događaja tako što je identifikovala pet maloljetnika protiv kojih će biti podnijete krivične prijave. Napad na sportiste atletskog kluba Sarajevo u Baru, koji je opravdano izazvao veliku pažnju u javnosti kako u Crnoj Gori, tako i u Bosni i Hercegovini, nije stvarni pokazatelj gostoprimljivog naroda u Crnoj Gori, u koju je svaki dobronamjerni građanin dobrodošao. Povrijeđenim sportistima želim brz oporavak, u nadi da će Crnu Goru posmatrati kroz neke ljepše momente i bolje ljude, kakvih je zasigurno mnogo više nego izgrednika koji narušavaju sliku o našoj zemlji. Događaj iz Bara, kao i niz drugih kojima svjedočimo ovih dana, nas opominju da dodatno moramo raditi na sprečavanju vršnjačkog nasilja, što će biti naš prioritet u narednom periodu. Ombudsman Siniša Bjeković saopštio je da količina i intenzitet nasilja u Crnoj Gori traže reakcije, a ne riječi, te pita koliko puta je trebalo upozoriti da bi se spriječio barski scenario. Dok Bjeković poručuje da je 12.5, psiholozi ukazuju na važnost porodice u cijeloj priči, jer je pitanje vršnjačkog nasilja u Crnoj Gori sada već hroničan problem. Đorđe Đukić detaljnije. Skinuo sam. Sad ćeš sam da skinuo.
Iako gotovo na dnevnom nivou govorimo o vršnjačkom i nasilju među maloljetnicima, čini se da nema konkretnih poteza nadležnih za ovaj gorući problem. Ko snosi odgovornost, a ko se suočava sa posljedicama, nije pitanje, već gdje leži uzrok, ocjenjuju stručnjaci. Često govorimo i o sistemu koji nekad zakaže nekim kaznama koje, što bi se reklo, se ne upotrebljavaju dovoljno. Mogli bismo reći da zakonska regulativa zaista postoji, ali to kako se ona primjenjuje, to je posebna tema. Međutim, ja bih sa svoje psihološke, da kažem, sa svog psihološkog aspekta posebno ukazala na tu individualnu odgovornost svakog od nas i na odgovornost same porodice. Baš zato što je devijantno ponašanje najprisutnije među mladima koji još nemaju razvijen identitet, važno je baviti se preventivom, dodaje Babić. U tome svakako veliku ulogu ima porodica. Nažalost, ja često govorim o tome da nekad i sami roditelji pokazuju to nasilničko ponašanje, nažalost, čak i u prisustvu djece. I onda ta djeca, znate, uče negdje po modelu, vide da je to nešto što je u njihovoj toj mini sredini, jel, porodici možda i društveno prihvatljivo, i onda to iznose iz te same porodice. Nakon porodice, bitan faktor je i škola. Ja sam uvjerena da jeli, sve naše škole i cijeli prosvjetni sistem, ajde, tih institucija koje su posebno umrežene ovoj problematici, odnosno u borbi protiv ove problematike, radi posao. Ali nekako bismo onda trebali da nađemo zajednički način da ta preventiva bude što više tu među nama, odnosno da se o tome razgovara, da razgovaramo o tome kako se to konflikti rješavaju, da razgovaramo o tome koje su to emocije koje negdje uglavnom budu uzrok ovakvog disfunkcionalnog, odnosno štetnog ponašanja i da se malo uči da se to kontroliše, da radimo na tome i slično. Ohrabruje to, zaključuje Babić, što su mladi sve spremniji da razgovaraju i potraže psihoterapijsku pomoć koja uz roditeljsku podršku može dovesti do toga da prepoznaju koji su to štetni obrasci ponašanja. Nastavljamo priču o vršnjačkom i maloljetničkom nasilju. Gošća centralnog dnevnika je Kristina Mihajlović iz Udruženja roditelji. Kristina, dobar dan i dobrodošli prije svega. Dobar dan, hvala na poziv. Čuli smo, evo i svjedoci smo, čini mi se da nema dana da ne čujemo informaciju da je došlo do nekog vida nasilja među maloljetnicima. Gdje smo kao društvo i kao država zakazali pa imamo ovakve situacije? Nekako moram da vam kažem da kada se potegne ova priča, evo pričamo o ovome, čini mi se praktično svaki sat se ponešto desi, neko odreaguje sada već, ali mislim da su reakcije opet izlišne jer opet nemamo konkretna djelovanja. Negdje eto i kao organizacija koja se bavi ovom tematikom i zalaganjem da se stvari mijenjaju, iskreno da vam kažem, nakon svega jedino što možemo da vam kažemo trenutno je da smo prilično obeshrabreni na osnovu svega onoga što gledamo, na osnovu svega onoga što su kontakti roditelja prema nama u posljednje vrijeme i na osnovu svega onoga što i dalje čujemo. Jer bez konkretnih reakcija, bez konkretnih promjena, a opet s druge strane pravdanje u smislu da pa i nije toliko toga nasilja koliko se nama čini, nego pričamo o njemu više, pa onda stičemo tu sliku. Dodatno se brinemo da li smo uopšte kao društvo svjesni gdje smo i na kojem stepenu smo ove problematike. A nama se čini da smo davno trebali da reagujemo u smislu konkretnom. Evo i predstavnik, odnosno ne predstavnik, nego naš ombudsman, jeste i dobro rekao, 12 sati i 5 minuta. Tako, mi kada smo organizovali protest, bilo je 5 do 12, mada i tada zaista bilo kasno, ali taj protest je bio simbolično upravo negdje jer smo na taj način željeli tim nazivom da podstaknemo i da ukažemo koliko smo daleko otišli sa svim ovim, ali sada je definitivno već, može se reći, prilično kasno. Gdje je problem prema vašem mišljenju i postoje li mehanizmi? Da li je to više psihologa? Da li su sankcije adekvatne? Da li se poštuju? Da li su to policajci u dvorištima škola? To je priča koju slušamo toliko dugo, ništa od toga nema. Sve te priče slušamo predugo i što je najgore od svega, opet samo ih slušamo. Moguće je da bi neki od tih mehanizama i davali neke rezultate da smo mi uopšte išta od toga počinjali da primjenjujemo. Mi smo čak ako pričamo o vršnjačkom nasilju u školama imali neke konkretne pomake u smislu propisa. Međutim, te propise niko ne primjenjuje. Dok su se to kratko vrijeme primjenjivali, bilo je nekih rezultata. Međutim, već neko vrijeme to ne funkcioniše. S druge strane, pričamo o tome da jeste do porodice, jeste, mora se. Mi negdje i smatramo, zaista insistiramo na tome već dugi niz godina. I moram da kažem da smo prije nekih 7-8 godina
godina, čak konkretnim amandmanskim predlozima prema parlamentu, predlagali da se odgovornost roditelja prvo vrlo jasno definiše, jasnije nego što je to sada slučaj, a i da se sankcioniše ukoliko do odgovornosti ne dođe. Tako da to mora da se desi. Mora se mijenjati i kaznena politika, moraju se mijenjati i vaspitne mjere koje su dostupne konkretno školama, ali i one koje treba da uslijede. Je li ovo dobra praksa kao što imamo sada da su ova četvorica puštena na slobodu? Pa mislim da konkretno u ovom slučaju, koliko smo shvatili na osnovu prethodnih slučajeva koji su se desili, znate da smo reagovali kada je konkretno u Podgorici nedavno bio sličan slučaj, pa je nakon više takvih dijela čak odlučeno da se ti maloljetnici, mada među njima je bilo i oni koji su punoljetni, ipak puste i brane se slobode dok se ne utvrdi, odnosno ne donese odluka o podizanju optužnice, da se procjenjuje na osnovu kompletne situacije koliko je to rizično u odnosu na to da li će se uticati na svjedoke ili neke takve situacije. Praksa nije dobra. Mislim da nam poruka koja se od juče vrti internet, odnosno na društvenim mrežama, jednog od njih vrlo jasno ukazuje na to kako i oni to doživljavaju. Mm-hmm. Dakle, i on konstatuje da eto, ovoga puta će nekako snositi odgovornost. Mm-hmm. Mislim da su oni, nažalost, vrlo svjesni da neće snositi odgovornost vrlo često i da nemaju jasnu poruku institucija sistema da će biti kažnjeni. Mm-hmm. Što se tiče konkretno Bara, imali smo više situacija u posljednjih nekoliko godina kada pričamo o Baru. Mislim da i kada se prave neki planovi, kada se definišu neki koraci koji će, evo, konačno se nadam uslijediti, mora se voditi računa i o tim nekim specifičnostima opština konkretno ili sredina, jer nisu sve sredine jednaki, ne mogu se sve mjere primjenjivati na sve isto, a mislim da je Bar jedna od opština koja bi morala da zavrijedi mnogo više pažnje svih, ne samo policije, ne samo škola, nego apsolutno svih. Tamo imaju zaista puno problema. Govorili ste i o protestu koji se nedavno održao. Jeste li ikada u komunikaciji sa nadležnima dobili neke konkretne odgovore od njih i mjere i korake koje će oni preduzeti? Jesu li, opet to kažem, policajci ili psiholozi ili bilo koji vid preventivnog djelovanja da do ovakvih situacija ne bi više dolazilo i da o njima ne pričamo već kada se desi? Da, za sada neke konkretne ne. Jedini konkretan koji je bio, bila je najava Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno uprave policije, da će, čini mi se odmah nakon protesta, jer su i predstavnici vlade bili tu, najavljeno je da će biti pojačano prisustvo policije u školskim dvorištima, odnosno u blizini škola. Da li do toga došlo? U jednom dijelu škola, jednom dijelu opština jeste. Koliko smo informisani, nije slučaj u odnosu na sve. I koliko smo nakon toga shvatili, to se odnosi samo na srednje škole. Mada evo, imali smo konkretno i ovaj slučaj prije nekoliko dana u Podgoričkoj gimnaziji gdje negdje je bilo opet nekih momenata gdje nije bilo policije, nego je pozvana nakon svega toga. U svakom slučaju, mada iskreno da vam kažem, što se tiče konkretno tih koraka, to je samo jedan od koraka koji treba da se preduzmu i mi smo i dogovorili na prvoj sjednici Savjeta za prava djeteta koja je održana neposredno nakon protesta, da ćemo svi koji smo članovi tog savjeta, tamo su svi ministri i tamo su i bili su i predstavnici tužilaštva i policije, ali su i predstavnici institucije ombudsmana i UNICEF-a, da svako od nas predloži ono što smatra da bi bilo dobro da se mijenja i da se na narednoj sjednici koja je trebalo da se desi prije nekih možda 20 dana, još se nije desila, već definišu neki prvi koraci. Međutim, čekamo i dalje da se ta sjednica zakaže, odnosno da se informišu i nadam se da će konačno na toj sjednici biti napravljen neki kratkoročan plan, tako smo i mi sugerisali, a i neki dugoročan, ne možemo sve odjednom rješavati, ali sigurno sam da već odmah sada neke stvari možemo da mijenjamo. Samo kratko, ako možemo da pojasnimo, čuli smo apele prosvjetne zajednice da traže od vlade se skine neka oznaka tajnosti sa dokumenta, odnosno izvještaj o vršnjačkom nasilju. O čemu se radi i da li to krči na koji način taj put koji je u ovom slučaju sporen? U principu mislim da ne. Suštinski je tu problem taj što Ministarstvo prosvjete ne primjenjuje sopstveni program koji se odnosi na prevenciju i postupanje u slučajevima vršnjačkog nasilja i vandalizma koje su donijeli 2018. godine. Ja ne znam koliko smo im puta to tražili, koliko puta smo im ukazivali da ga ne primjenjuju od 2020. odnosno od početka korone. Ništa se spektakularno nakon toga ipak nije desilo i pored svega što smo im objasnili da je to program koji su oni donijeli, da je to program koji ima neke konkretne mehanizme,
Pa smo im govorili, dobro, ukoliko vi mislite da sada to nešto treba mijenjati, dajte promijenite, pa da onda se opet krene i u primjenu tog novog. Međutim, apsolutno nema nikakve reakcije, evo već 2 godine, i zbog toga se između ostalog dešavaju neki propusti kada govorimo o vršnjačkom nasilju u školama. Ali opet kažem, škole nisu jedina mjesta gdje dolazi do vršnjačkog nasilja, nisu škole jedine koje su za to zadužene. Moraju svi ostali također da se bave ovom tematikom. Kristina, za kraj poruka roditeljima, ali i nadležnima. Čini se nekako da se ovih dana bavimo više svim drugim temama nego ovo. Tako je. I dalje je ovo tema koja ne zavrijeđuje dovoljno pažnje. Pričamo o ovim konkretnim incidentima, ali vrlo brzo nakon toga opet dolazimo do toga da nemamo niti dovoljno pažnje koje se posvećuje ovoj temi, ali opet vraćamo se na priču o tome da nemamo dovoljno konkretnih koraka. Mislim da počev od porodice, počev od roditelja, koji treba dobro da se zapitaju, znači, na koji način funkcionišu oni kao porodice i na koji način su podrška svoje djeci i kako uopšte da rješava ovu problematiku i da li uopšte mogu nekome da se obrate za pomoć i podršku kada im je potrebna. Mislim, tvrdim da ne. I to je jedan od sistema podrške koji mora da postoje. S druge strane, mislim da moraju biti mnogo više svjesni svojih odgovornosti, baš kao institucije. Jer ukoliko bismo svi negdje insistirali na tome da i vodili računa da mi odgovorno postupamo, a s druge strane imali one koji će to kontrolisati, a to sada se ne kontroliše i može svako da radi šta god hoće, odnosno da uopšte ne reaguje, onda imate ovakvo stanje kakvo imate danas, a ono je prilično alarmantno. Kristina, hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam. Gošća Centralnog dnevnika bila je Kristina Mihajlović iz Udruženja Roditelji. Hapšenje prvog čovjeka Budve, Mila Božovića, na pragu ljetnje turističke sezone stvorilo je probleme u funkcionisanju ove opštine. Zaposleni u lokalnoj administraciji već se pitaju kako će 1. maja primiti plate, pošto je jedini ovlašćeni da ih potpiše upravo Božović. Dok iz Demokrata poručuju da je najbrži način da se problem riješi tako što će on podnijeti ostavku, a DF izabrati novog predsjednika opštine iz svojih redova, šef Budvanskog parlamenta Nikola Jovanović ističe da za njih to nije prihvatljivo. Oni traže da se Božoviću odredi druga mjera, a ne lišenje slobode. Ana Šuković. Dok god se prvi čovjek Budve, Milo Božović, nalazi u pritvoru jer se sumnjiči da je organizator kriminalne grupe koja je švercovala kokain, metropola crnogorskog turizma neće moći da funkcioniše. Predsjednik lokalnog parlamenta Nikola Jovanović za Novu pojašnjava da, kako nijesu izabrani potpredsjednici opštine, bez Božovićevog potpisa sistem lokalne samouprave je u ozbiljnoj blokadi. Iz razloga što je predsjednik opštine jedini izvršilac budžeta, jedino lice koje je ovlašteno da predstavlja i zastupa opštinu Budva, jedino je ovlašteno lice koje može potpisati zarade, mjesečne transfere i sva druga financijska dokumenta. Ne postoji niti jedna druga pravna mogućnost koja se pojavila u medijima, to je da gospodin Božović prenese ovlašćenje, odnosno punomoće za potpisivanje određenih dokumenta na neko drugo izabrano ili imenovano lice, iz razloga što to zakon o lokalnoj samoupravi i statut opštine Budva ne prepoznaju. Ukazujući na manjkavosti zakona i odbornik Demokrata Marko Marković ističe da je izvršna vlast trenutno gotovo paralisana. Po našem zakonu o lokalnoj samoupravi nadležnost predsjednika opštine je ogromna. Mi smo čak negdje u ranijem periodu konstatovali da on personalno čini, zbog ogromnih nadležnosti koje ima u vršenju izvršne vlasti, da ima nekih 75-80% vlasti. Blokada rada lokalne uprave posebno je, kako smatra Jovanović, ozbiljna jer je pred Budvom turistička sezona. No, iz budvanskog SDP-a poručuju da grad ne zavisi samo od jednog čovjeka. U Budvi je ili predsezona ili postsezona ili planiranje ili booking. U Budvi 12 mjeseci mora da traje sezona, ali na neki način, ali Budva je dokazala svoju vitalnost i u protekloj deceniji, kada se nekoliko puta dešavalo da prvi čovjek odsustvuje iz Budve iz sličnih razloga. Ukoliko pak istražni postupak protiv Božovića potraje, onda, poručuje Đurović, tehnički problem funkcionisanja vlast u Budvi mora riješiti. Sa čime je saglasan Marković, ali DF nije. Najbrži, recimo, način bi bio da, recimo, gospodin Božović podnese ostavku. Ako bi on podnio ostavku, onda bi se stvorili uslovi za zakazivanje hitne sjednice Skupštine opštine Budva. To znači da bi u roku od 3 dana mogla neka nova osoba da preuzme funkciju predsjednika opštine. Za nas nije prihvatljivo da gospodin Božović podnese ostavku ili da dođe do neke druge akcije u lokalnom parlamentu iz razloga što Klub Demokratskog fronta, koji ima apsolutnu vlast u opštini Budva, odnosno većinu u Skupštini
od 18 odbornika, dakle, apsolutno pruža podršku gospodinu Božoviću, smatra da je nevin dok god se u pravosnažnom sudskom postupku ne dokaže suprotno i smatrajući da prezumpcija nevinosti treba da se poštuje u potpunosti, mi ćemo takav stav držati do posljednjeg dana. Jovanović podcrtava da ne postoji ni jedna pravna prepreka da Božović vrši funkciju predsjednika opštine. Jedino razrešenje u ovom trenutku koje postoji jeste da pravosudni organi uvaže zahtjev i fakticitet u opštini Budva da se gospodinu Božoviću odredi neka druga mjera prisustva pravdi, odnosno prisustva državnim organima, da to ne bude lišenje slobode. Jovanović zaključuje da optužbe na račun Božovića dolaze 2 mjeseca prije parlamentarnih izbora, te da je, kako kaže, jasan politički kontekst kojim se želi nanijeti šteta DF-u. Hapšenja u opštinskim i državnim organima, ali i informacije o pritisima unutar tužilaštva u nekim slučajevima, alarm su da su u tim strukturama neophodne dubinske reforme. To je u razgovoru za Novu ukazala izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković, dodajući da je glavnom specijalnom tužiocu Vladimiru Novoviću neophodna bezrezervna podrška. Od vlade je, kaže ona, nije dobio, iako se hvali njegovim rezultatima. I ovom prilikom napominje da takozvani antimafija zakon nije posao za ovu vladu i parlament. Sa Ćalović-Marković je razgovarao Nemanja Živaljević. Posljednja saznanja o dešavanjima u tužilaštvu, o uticaju i zataškavanju pojedinih slučajeva govore samo jedno. Neophodne su promjene po dubini u toj organizaciji, kaže za televiziju Nova Vanja Ćalović-Marković. Poručuje da je potrebno da se u tužilaštvu nađu ljudi koji su voljni da pričaju o nezakonitim radnjama u svojim redovima, ali i da se za tužioce biraju pojedinci koji nemaju veze sa kriminalom. Moramo da vidimo da li su u tim institucijama, da li možemo da pronađemo pojedince koji hoće da poštuju zakon i hoće da ga sprovode, zato što smo mi jedna mala zemlja koja vrlo teško može da proizvede sada odjednom sve nove tužioce ili sve nove sudije ili sve nove policijske inspektore. Mi to sebi ne možemo da priuštimo. Mi moramo da pokušamo da nađemo ljude u sistemu koji imaju neka znanja i koji imaju integritet, koji možda do sada nisu uspjeli da dođu do izražaja, da oni pokušaju nešto da rade, dok ne stvorimo tu novu generaciju sudija i tužilaca, zašto će trebati značajno vrijeme. To što je Tužilački savjet za vrhovnu državnu tužiteljku predložio Maju Jovanović ne znači da će se taj proces uskoro dovesti do kraja, kaže izvršna direktorica Mansa. Mislim da su šanse da VDT bude izabran u ovom sazivu Skupštine maltene nikakve. I mislim da je ovo više, eto, da se završi taj postupak koji je pokrenut, da će se suštinski čekati sa izborom VDT-a novi saziv Skupštine, gdje postoji mogućnost da će se imati potrebna većina i bez DPS, što bi bilo vrlo značajno u smislu da se ipak otvore neki procesi. A za otvaranje procesa koji bi vodili o zdravljenju društva neophodna je bezrezervna podrška onima koji su se uhvatili u koštac sa organizovanim kriminalom, prije svega glavnom specijalnom tužiocu Vladimiru Novoviću. Za SDT je ove godine kroz budžet planirano nešto više od 2 miliona eura, a na primjer jemstvo za slobodu osumnjičenog policajca Petra Lazovića je više od 7 miliona eura. Sama činjenica koliki mu je budžet dat, sama činjenica u kakvim uslovima radi, gdje radi, sa koliko ljudi radi, vam dovoljno govori o tome da mu država, nažalost, ni dalje nije dala dovoljnu podršku. Ja se stvarno nadam da će sljedeći saziv parlamenta i sljedeća vlada da pokaže jedan značajno drugačiji odnos. Od ove do sad vlade smo vidjeli da su se hvalili rezultatima gospodina Novovića, a s druge strane nisu izašli u susret nekim njegovim zahtjevima koji su bili krajnje opravdani. Ne možete da pošaljete čovjeka golorukoga u borbu protiv takve mafije koja ima veze sa kriminalnim strukturama širom svijeta. Znači, mi pričamo o ljudima, kada govorimo o klanovima, kada govorimo o organizovanom kriminalu, to su ljudi koji imaju veze sa italijanskom mafijom, sa albanskom mafijom, sa ruskom mafijom, sa mafijama u Latinskoj Americi, znači sa najozbiljnijim mafijaškim strukturama u cijelom svijetu. Kada je borba protiv mafije u pitanju, najčešće se pominje zakon o oduzimanju imovine stečene kriminalnim aktivnostima. Ćalović-Marković je i dalje pri stavu da vlada pokušava da provuče zakon ili zbog političkih interesa uoči parlamentarnih izbora ili da njime zaštiti neke ljude. Zato se zalaže za italijansku verziju zakona. Vezivati obavezu od dokazivanja porijekla imovine za izvršenje krivičnog djela znači da će ogroman broj ljudi da ostane van toga zakona.
I zbog čega ići na tako nešto ako postoji rešenje koje je prošlo test Evropskog suda za ljudska prava, koje je u skladu s međunarodnim standardima, a koje mi na neki način promovišujemo evo već nekoliko godina, znači, na koje smo ukazali vladi, a to je italijansko rešenje koje kaže nema potrebe za dokazivanje krivičnog djela, nego je cijela suština u tome da se za određena lica, znači ne za sve građane, nego za određena lica koja su obavljala javne funkcije ili koja imaju veze s organizovanim kriminalom, da ta lica moraju da dokažu porijeklo imovine kad god ona odudara od njihovih zvaničnih prihoda. I vrlo jednostavna situacija. Svako ko je pošten, ko je čist, ko nije sticao neku imovinu na nezakonit način, čim neće imati problema da je obrazloži i da objasni kako je stekao. Izvršna direktorica Mansa se nada da ni vlada ni parlament, koji nemaju mandat, neće izglasati sporni zakon u Skupštini. Ipak poručuje da bi nova izvršna vlast nakon izbora morala da se odmah pozabavi ovim zakonom kako bi se došlo do najboljeg rješenja i da svi koji su oštetili državu vrate nezakonito stečenu imovinu. Ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović ocjenjuje da je akcija stop inflaciji dobra i za građane i za državu. U intervju u agenciji Mina kaže da je za sada izvjesno da će trajati do kraja maja, dok će produžetak zavisiti od tržišta i potreba. Prema gruboj računici, ukoliko bi pola potrošačke korpe činili antiinflacioni proizvodi, to je oko 50 eura uštede po korpi, izračunao je ministar. Komentarišući predstojeću turističku sezonu, kaže da su najave fantastične, ali i da će kapacitet trajekata koji se očekuju biti duplo veći nego što je bio. Akcija Stop inflaciji unikatna je u Evropi, a dobila je nezaustavljiv karakter i promijenila psihologiju trgovaca da razmišljaju u pravcu snižavanja cijena i drugih artikala, kazao je ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović. To znači da je počelo jedno i ozbiljnije takmičenje, a vi to možete da svjedočite. Naprosto, vi danas na našim mrežama, mi non stop izbacamo na naše mreže uporedne cijene koliko je dao jedan lanac, koliko drugi, market, prodavnica. I sada kupac vrlo lako ode, uzme telefon, pogleda, aha, ovo mi je ovamo jeftinije, ono onamo, i već se stvara ta jedan ozbiljna takmičarski duh, a to jednostavno uvijek sa sobom nosi i niže cijene, bolji kvalitet usluge i tako. Prema gruboj računici, ukoliko bi pola potrošačke korpe činili antiinflacioni proizvodi, to je nekih oko 50 eura uštede po korpi ili ugrubo na nivou Crne Gore, nekih 7 miliona eura na mjesečnom nivou. Sa apotekama, koje su se priključile od četvrtka, ta ušteda bi, kako smatra Đurović, na mjesečnom nivou mogla preći i 10 miliona eura. Sve je to stvar jednostavno ulaznih cijena i neke minimalne marže čisto za pokrivanje troškova. Ja mislim da su cijene korektne. Ja sam, evo, ne znam, i sinoć u gostovanju u jednoj emisiji vadio analizu, mislim, nemam je tu pred sobom trenutno, ali recimo za recimo šunka, pelene, jogurt i tako još nekih proizvoda, gdje smo mi kudi kamo jeftiniji nego sve zemlje u regionu. Komentarišući najave predstavnika morskog dobra u susret turističkoj sezoni, da bi do maja trebalo da nabave 3 trajekta kako bi ukupan kapacitet sa dosadašnja 2 bio do 300 vozila, Đurović je kazao da će kapacitet biti duplo veći nego što je bio. Koliko ima informacije da se gledaju trajekti koji su čak i 100 mjesta za vozila, ovi do sada nisu imali toliko taj kapacitet. U principu da se kombinuje i veći i manji, nekad vam treba veći trajekt, nekad manji, ali ja vjerujem da ćemo do ljetne turističke sezone imati jedan kompletan servis. MMF je u novim proljećnim prognozama povećao procjenu rasta crnogorske ekonomije u ovoj godini na 3,2%, što je 0,7% poena više u odnosu na raniji izvještaj. Đurović je, komentarišući te procjene, kazao da su naznake za stabilnost crnogorske ekonomije dobre i da bi, ako se to uveže sa dobrom turističkom sezonom, mogao da se ostvari dobar rezultat za državu. Na nama je samo da budemo dobri domaćini. Koji su problemi, to i ja i vi znamo, to su infrastrukturni, to su putevi, treba će vreme, to je aerodrom, kapaciteti, uslovi, ali eto, idemo korak po korak. Ministar ističe i da su januarom i februarom jako zadovoljni jer je zabilježeno 177.000 noćenja, što je oko 40.000 više od 2019.
A zadovoljni su i u Budvi nakon vaskršnjih praznika. Velika posjećenost, čak i do 40% više gostiju nego rekordne 2019. u ovom periodu, što također ide u prilog najavama, danas očekuje najbolja ljetnja turistička sezona ikada. Upozorenja ipak tradicionalna, nedostatak radne snage i parkinga. U Budvi je bio Aleksandar Babić. Sredina aprila u Budvi, a turista ne fali kao da je špic sezone. U turističkoj organizaciji grada kažu nam da to potvrđuju i zvanični podaci. Podaci govore da je u Budvi boravilo preko 12.000 gostiju, što je jedan veoma veliki broj. Mi smo svakako zadovoljni, ali trudit ćemo se da i u narednom periodu bude još bolje. Najviše imamo gostiju iz Rusije, Izraela, Velike Britanije, Njemačke, Turske, Srbije, Bosne i Hercegovine i naravno Ukrajine. Najviše posjetilaca sa svih strana svijeta i sami smo sreli ispred starog grada. Ocean view is very splendid. Pogled na more je predivan, zaista nam se sviđa ovo mjesto. Iz Kine smo, ali živimo u Velikoj Britaniji pa nam nije potrebna viza. Zato smo i došli. Mi ovdje dolazimo svako leto, tako da da, idemo i van, svuda po svetu, ali moramo jednom godišnje doći ovdje. We are from Germany. Mi smo iz Njemačke, živimo blizu Kelna i za nas je Budva veoma lijepa. Ostajemo jednu sedmicu i planiramo posjetiti još primorskih gradova. We are from Russia. Mi smo iz Rusije, sada živimo na Kipru i volimo Budvu. Ovo je prelijep grad, stari grad je veoma lijep i ima mnogo toga da se vidi. Singapur. Ja sam iz Singapura, uživam ovdje, doći ću opet. Prvi put sam ovdje, obožavam hranu, more, super je. I'm from India. Ja sam iz Indije. Ostajem ovdje 7 dana. Došla sam da istražim ovu prelijepu zemlju. Budvu obožavam. Jedan od ljepših gradova u kojima sam bila. Ugostitelj Luka Vučković kaže da je ovo pokazatelj da je predsezona već krenula, a zahvaljujući velikom broju Rusa i Ukrajinaca i zimska sezona je bila na mnogo višem nivou nego ranije. Zadovoljstvo ne kriju ni hotelijeri. Zaista možemo biti zadovoljni kako protiču vaskršnji praznici, a ono što nas još više raduje jesu najave koje stižu upravo za predstojeće prvomajske praznike. Dakle, mi se već sada možemo pohvaliti podatkom da u predsezoni ćemo ostvariti rezultat koji je bolji za 30% u odnosu na prethodnu godinu i koji negdje najavljuje, upravo kao što ste rekli, izuzetno dobru predstojeću turističku sezonu. Mi radimo 40% bolje u ovom periodu nego u 19. godini. Tako da to brojke što se tiče mog lokala su takve i pokazuju da će ovaj trend da bude još jači i nadam se da će ovo zaista da bude najbolja sezona sigurno od kad pamti Crna Gora. Da bi se projekcije o dobroj sezoni ostvarile, neophodno je međutim raditi na rješavanju problema nedostatka parkinga, kaže predsjednik Udruženja ugostitelja Budve Aleksandar Jovanović. Nadam se ukoliko mi startujemo na vrijeme i koliko počnemo da se organizujemo kako treba da bismo mogli to da negdje ispravimo. I sami ste svjesni da ovih dana i tokom zimskih perioda budi ogromna gužva u saobraćaju, mali broj parking prostora, loša infrastruktura za ljude i pješake. Tako da kažem, to su nekakvi problemi u destinaciji koji mi moramo da rješavamo. Nije lako, nije preko noći, ali definitivno moramo da krenemo i da napravimo jedan plan da bismo u nekom budućem periodu to stavili po neki optimum. A planovi se prave i kada je riječ o radnoj snazi koje tradicionalno fali. Hotelijeri pozivaju nezaposlene građane da se jave. Posla će biti, ali trebaju nam ljudi, treba nam kadar koji će uslužiti goste, koji će učiniti taj njihov boravak nezaboravnim. Tako da ovih dana mi intenzivno zaista obavljamo i razgovora. Ima tu nekih radnika koji su već godinama sa nama i koji nam se opet javljaju. Odlična posjeta očekuje se i za majske praznike, čemu će najavljuju iz turističke organizacije doprinos dati i brojne manifestacije. Od 28. aprila do 2. maja održat će se Budvanski karneval u kojem će učestovati preko 3000 takmičara iz 10 zemalja, dok se 1. maja očekuje i koncert Vlada Georgijeva. Stepenište u sklopu zaštićenog kompleksa Bogorodičinog hrama na Prčanju oštećeno je tokom noći. Mještani su o vandalizmu u jutarnjim satima obavijestili prčanskog župnika o nadležne koji su izvršili uviđaj, javlja portal Boka News. Samoinicijativno su upravo mještani preduzeli prve korake kako bi privremeno stabilizovali stepenište da ne dođe do njegovog daljeg obrušavanja. Predsjednik opštine Kotor Vladimir Jokić osudio je napad vandala i obećao podršku lokalne uprave u sanaciji oštećenja na kamenoj balustradi. Najprimitivnije, divljačko i čovjeka nedostojno ponašanje huligana sigurno neće ostati nekažnjeno, poručio je Jokić. Crkva rođenja Blažene Djevice Marije zaštićen je spomenik kulture, završen 1913. godine, koji vapi za sanacijom i zaštitom.
Opozicioni ruski aktivista Vladimir Karamurza osuđen je na 25 godina zatvora zbog izdaje i drugih optužbi povezanih sa njegovim kritikama rata u Ukrajini. Rusko-britanski i nekadašnji novinar i političar je posljednji od brojnih Putinovih protivnika koji je uhapšen. O tome, ali i ostalim vijestima iz svijeta u nastavku. Na osnovu ukupnosti krivičnih djela, na osnovu djela 3 i 4 člana 69 krivičnog zakonika Ruske federacije, Karamurzi se određuje konačna kazna zatvora u trajanju od 25 godina sa izdržavanjem kazne u vaspitno-popravnoj koloniji strogog režima. 41-godišnji Vladimir Karamurza, ruski opozicionar, novinar i istoričar, osuđen je za izdaju, širenje lažnih informacija o ruskoj vojsci, kao i nezakonit rad za nepoželjnu organizaciju, a kazna je najstroža te vrste od početka rata u Ukrajini. Iako je suđenje održano iza zatvorenih vrata, njegova supruga i advokat su objavili kopiju govora u kojem je rekao da nije učinio ništa loše, te da će Rusija biti slobodna. Kada je čuo da je presuda 25 godina, rekao je, čak mi je poraslo samopoštovanje. Shvatio sam da radim sve kako treba. Njemačke i britanske vlasti su također reagovale na presudu. Njemačka vlada je osudila presudu Ruskog suda, ocjenjujući da je cilj te i drugih presuda da se isključe iz priče kritički glasovi u Rusiji. Britanske vlasti zatražile su da Karamurza bude odmah oslobođen. Protiv njega je pokrenut krivični postupak zbog njegovog smjelog govora protiv ruske invazije na Ukrajinu. Britanska vlada izražava solidarnost sa Vladimirom Karamurzom i njegovom porodicom i poziva na njegovo hitno oslobađanje. Karamurza je uhapšen u aprilu prošle godine nekoliko sati nakon što je CNN emitovao intervju u kojem je rekao da Rusijom upravlja režim ubica. Proglašen je stranim agentom i optužen za širenje lažnih informacija o akcijama ruske vojske u Ukrajini zbog govora koji je održao mjesec dana prije toga u predstavničkom domu Arizone. U tom govoru je kazao da Putin baca kasetne bombe na stambena područja, domove majki, bolnice i škole. Italijanska policija objavila je kako je na moru kod istočne obale Sicilije zaplinila 2 tone kokaina, čija je procijenjena tržišna vrijednost preko 400 miliona eura. Prema pisanju italijanske La Stampe, droga je bila upakovana u 70 paketa praćenih svjetlosnim signalnim uređajima i povezanom mrežom. To je jedno od najvećih otkrića droge ikada napravljenih na nacionalnoj teritoriji, piše italijanski list. Analizirajući teren i metode pakovanja, italijanska policija je saopštila kako je droga na ovom području ostavljena iz jednog od teretnih brodova. U sukobima između vojske i paravojnih formacija u Sudanu poginulo je najmanje 97 ljudi i ima mnogo povrijeđenih, saopštuje sindikat ljekara u toj zemlji. U Sudanu su u subotu počeli sukobi između vojske i paravojnih snaga usred borbe za vlast dvojice generala koji su komandovali tom zemljom od puča 2021. godine. O sportu će Uroš Radulović. Uroše, kada će naši vaterpolisti saznati imena rivala? Sutra, Jelena, turnir je u Fukuoki, a žrijeb u Atini. Dakle, u glavnom gradu Grčke bit će održan žrijeb za svjetsko prvenstvo u vaterpolu turnira koji je u sklopu svjetskog prvenstva u vodenim sportovima, čiji domaćin je japanski grad Fukuoka. Crna Gora je u trećem šeširu, gdje su još Brazil, Francuska i Australija, u prvom su Španija, Grčka, Hrvatska i Italija, drugi čine Srbija, SAD, Kanada i Mađarska, a posljednji Južna Afrika, Japan, Kazahstan i Kina. Svjetsko prvenstvo na programu od 17. do 29. jula, Ajkule su najbolji rezultat ostvarile prije 10 godina u Barceloni, izgubile su meč za zlato od Mađarske. Košarkaške aktualnosti u nastavku, Petar Mijović, koji je naslijedio Vladimira Jovanovića u drugom mandatu na klupi budućnosti voli, debitovat će u petak utakmicom protiv Partizana. U pitanju je odloženi susret 22. kola ABA lige. U regionalnom takmičenju od naredne sezone je Krka, za posljednje mjesto borit će se Borac i Helios. U nastavku NBA i jako zanimljive utakmice play-offa. Break LeBrona Jamesa i drugova u Tennesseeu, Los Angeles Lakersi pobijedili su Memphis u FedEx Forumu 112-128 uz maestralne partije košarkaša sa klupe. Rui Hachimura i Austin Reeves predvodili su goste do trijumfa. Japanac je imao noć karijere, 29 poena i 6 skokova, pogodio je 5 trojki iz 6 pokušaja. Reeves je dodao 23 poena, ali je posebno briljirao u posljednjem kvartalu,
kada je i potpisao ključnih 14, u defanzivi neprelazan Anthony Davis, čak 7 blokada i 3 ukradene lopte u 122 poena i 12 skokova, nije falilo ni LeBronovih poena, 21, 11 uhvaćenih lopti i 5 asistencija. Problem za Memphis, u kojem je sa 31 poen bio najefikasniji Jaren Jackson, mogla bi da bude povreda Moranta. Povrijedio je šaku u posljednjih 5 minuta i još nije poznata težina povrede. Nikola Jokić. U drugom obračunu zapada, tačnije u Koloradu, mnogo manje uzbuđenja, Denver je opravdao ulogu favorita protiv Minnesota 109-80. Koliko je domaćin bio ubjedljiv, govori i podatak da su gosti samo tokom prvog kvartala imali prednost od pola koša. Sve su se pitali Nikola Jokić i drugovi, 13 poena, 14 asistencija i 6 skokova upisao je reprezentativac Srbije. Najefikasniji bio je Jamal Murray sa 24 poena uz po 8 uhvaćenih lopti i toliko dodavanja. Kod Timberwolvesa 18 poena Antonija Edwardsa. Iznenađenje i u Arizoni, break Los Angeles Clippersa, gosti bolji od Phoenixa 115-110, blistao je Kawhi Leonard, postigao dvije ključne trojke u završnici, na svom kontu sakupio 38 poena. Veliki posao obavio je i Russell Westbrook, izblokiravši Devina Bookera na 10 sekundi prije kraja. Westbrook je inače postigao 9 poena uz 10 skokova i 8 asistencija, ali i 3 blokade. Za Phoenix, nedovoljno 27 poena Kevina Duranta, na ovaj način prekinuta je serija od 6 uzastopnih pobjeda Sansa u prvim utakmicama playoff serije. Na istoku jedan meč i kakva samo pobjeda za Miami, srušen je u Wisconsinu Milwaukee rezultatom 130-117 za break franšize sa Floride koji će zakomplikovati ovu seriju. Ne samo zbog rezultata, već i povrede najboljeg igrača Bucksa, stradala su leđa Janisu Adetokumbu, pa je nakon 11 minuta morao da napusti parket i Miami je ostao s igračem manje u rotaciji jer je Tyler Hero slomio 2 prsta i sigurno ga čeka duža pauza. Nerješiva enigma za domaćina bio je Jimmy Butler, ubacio je 35 poena, a uz to podijelio 11 asistencija. I Bam Adebayo odličan, 22 poena, 9 skokova. Za Milwaukee, Chris Middleton nije mogao sam, 33 poena. Na Evropskom kupu u Dubrovniku odličan rezultat Jovane Peković, crnogorska judo reprezentativka je osvojila prvo mjesto. Elitni evropski fudbal nastavlja se sutra, revanš susretima četvrtfinala Lige šampiona u Londonu Chelsea-Real. Madriđani imaju 2-0 iz prvog meča, na jugu Italije Napoli-Milan, nakon što su Rossoneri u prvom susretu slavili 1-0. Jelena, o sportu to je sve. Hvala Uroše. Naslovi dana za kraj još jedno. Uhapšeni peti napadač iz bara na sarajevske atletičare prije dvije noći, teže povrijeđeni prebačen u Sarajevo na operaciju. Osude i izvinjenja i dalje pristižu. Kako će Budva funkcionisati u narednom periodu nakon što je uhapšen predsjednik opštine Milo Božović? Neki predlažu i njegovu ostavku kako bi se izabrao novi čelnik grada, ali DF to izričito odbija. Izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković u razgovoru za Novu ocjenjuje da najnovije optužbe za pritiske u tužilaštvu ukazuju da su neophodne dubinske reforme, ali i da glavni specijalni tužilac nema pravu podršku. Ministar ekonomskog razvoja Goran Đurović tvrdi da je akcija Stop inflaciji nezaustavljiva, te da se trgovci sada takmiče u obaranju cijena. Sud u Moskvi osudio opozicionog ruskog aktivistu i kritičara Kremlja Vladimira Karamurzu na 25 godina zatvora zbog izdaje. Promjenljivo oblačno sa povremenom kišom do 18 stepeni. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu, prijatno večer.